Refleksija agresije Rusije na Ukrajinu osjeti se naravno u cijelom svijetu, posebno u Europi. Ono što mi možemo golim okom vidjeti, dakle, to su posljedice onih momenata kad odem u trgovinu ili na benzinsku pumpu, dakle, rast cijena energenata, ali za sada još uvijek malo govorimo o direktnim posljedicama na bosansko-hercegovačku privredu, posebno na taj prerađivački sektor i u onim opštinama i gradovima koji, znači, imaju dominantno, čija je struktura privrede, odnosno industrije, okrenuta ka izvozno orijentisana i okrenuta ka tržištu Europske unije. U BHT1 uživo ugošćujemo gradonačelnika grada Gračanice, gospodina Nuseta Helića, dakle, jedne Gračanice koja je klasičan primjer izvozno orijentisane opštine, dakle, čija privreda je uglavnom vezana za tržište Europske unije, rekao bih posebno u tržište Njemačke, dakle, radi se uglavnom metalopredstavljanju, prerađivačkom sektoru. Da li se, gospodine Helić, u ovom trenutku, dakle, privrednici sa područja grada Gračanice žale da već postoje, dakle, neke posljedice ove agresije Rusije na Ukrajinu? Pa vidite nešto, to pogodila je sve oblasti. Dakle, nije ni naša privreda imuna od toga i problem je sa repromaterijalom i poskupljenjem, a imate ugovorene poslove po određenim cijenama. Ali, obzirom da je gračanska privreda živa, prilagodiva, mi imamo informacije da se ne osjeća još posljedice ove agresije na Ukrajinu, ali je privredu pogodila prije svega promjena cijene električne energije, pogotovo kako je bilo najavljena. I mi imamo sad trend da dosta naših privrednih subjekata radi ove elektrane za svoje potrebe i imamo već 7-8 zahtjeva ovih većih firmi za koje smo izdali odobrenja po skraćenoj proceduri da bi se na taj način obezbijedili kvalitetne količine, jer ovo što se najavljuje poskupljivaće sigurno energija sve vrste, pogoće i naše, i u tom pravcu se već prilagođavaju naši privredni subjekti. To je ono što je sad aktuelno, a mi imamo za 2 mjeseca informaciju o poslovanju privrede za 2021. godinu i očekujemo da će rezultati još uvijek biti dobri. Ona inercija razvoja iz prošle godine. Tako, vjerovatno na nivou prije korone. Mi smo imali jednu ekspanziju, 19. pa je onda bio mali zasov. Kad kažem mali, mislim prije svega na gračaničku privredu koja je fleksibilnija odnosno na drugi. Onda, naravno, slijedio prošle godine oporavak. Da li se u ovim proteklih nekoliko nedelja razgovara sa vladom federacije, vladom kantona, s obzirom da znamo, evo, jedni i drugi naglašavaju da tog novca u tim budžetskim kasama kantonalnim i federalnim ima. Da li se možda pravi neki plan da se amortizuju udarci ove sigurno očekivane krize? Mi smo očekivali da se prave planovi, jer evo rast je prihoda zbog svega ovoga divljanja cijena i tako dalje. Očekivali smo da će i privreda imati veću podršku. Ja nemam sad informacije od vlade šta je kako je, ali mislim da nije dovoljno vlada ili ne razmišlja i vlade, pa evo ako će neki lokalni nivou da je porasta sredstava pokušaju vratiti tamo kategorijama kojima treba. Evo mi, između ostalog, ne možemo privredi puno pomoći sem brzim rješavanja, ali možemo u poljoprivredi, evo, bit će i ovdje rebalans gdje ćemo udupla sredstva za poljoprivredu obzirom na ovu situaciju koja nas je zadesla. Mislim da je taj sektor u ovom momentu najviše pogođen, da nam treba hrane, da će biti sve više problema sa hranom, sa uvozom. Zbog toga je, čini im se, krenula ova godina sa više obrađenih površina, ali im treba podrška. U tom smislu ovaj grad Gračanica će izdvojiti dodatna sredstva već u maju računamo na rebalans i udupla ta sredstva za prije svega poljoprivredu. Vidjeli smo i prilikom dolaska, dakle, uz ovu magistralnu cestu koja veže Tuzlu i Doboj, dakle, puno tih poranih površina duž ove magistralne ceste. Nadamo se da će ovaj pozitivan trend iz prošle godine što se tiče, dakle, industrijskog tog rasta, razvoja u Gračanici se nastaviti i da ćete naći taj neki zajednički neophodni jezik sa kantonalnim entitetskim vlastima kako bi se održao taj pozitivni trend. Nadamo se, nailazi period koji će biti sigurno teži, druga polovina godine, valjda će nas sve to mobilisati da na vrijeme preduzimamo sve aktivnosti da u narednoj godini obezbijedimo na vrijeme poljoprivredi ono što treba i sigurno da pomognemo privredi da preživi ove udarce koji će sigurno biti veći na jesen i u vremenu koje je pred njom.
Hvala vam još jednom. Gostu BHT1 uživo bio je gradonačelnik Gračanice, gospodin Nustrat Jelić.